Za vladu nema važnije posla od brze izgradnje sveukupne infrastrukture kako bi unaprijedili našu turističku ponudu, ali i cijelu ekonomiju. U tom smislu valorizacija aerodroma je prioritet svih prioriteta. Ovu poruku premijer je poslao na otvaranju hotela Čedi na Luštici, 10 dana nakon što je vlada objavila predlog koncesionog akta za aerodrome, koji predviđa da se do kraja godine izabere koncesionar koji će u narednih 25 do 30 godina upravljati aerodromima u Podgorici i Tivtu. U opoziciji, međutim, kažu da iako je aerodromima hitno neophodna nova upravljačka struktura, koncesioni akt sadrži brojne nejasnoće čije posljedice mogu snositi građani. Odnosa nacionalne aviokompanije i nacionalnog aerodroma, odnosno više milijonskih dugova koji će u varijanti realizacije predloženog modela pasti na teret budžeta, odnosno svih građana Crne Gore. Da li će se državna aviokompanija prodati, da li će se reformirati ovakva kakva jeste, ne može da opstane. Da li će da se grade aerodromi kako je bilo najavljeno u zaleđu Usinske plaže na sjeveru Crne Gore? Zato davanje aerodroma u zakup opisuju kao privatizaciju pod anestezijom. Praksa u mnogim zemljama pokazuje i sa ovim javnim resursima da se i nakon isteka koncesije obično najvjerojatniji pribavioci buduće koncesije su ti postojeći koncesionari. Vlada je trebala da pristupi uvođenju reda, finansijskoj konsolidaciji, angažovanju profesionalnog menadžmenta i kreiranju stimulativnih modela poslovnog povezivanja srodnih državnih preduzeća. Koncesionim aktom predviđeno je i da zakupac vladi isplati najmanje 100 miliona eura keša, a da 120 miliona eura uloži u modernizaciju aerodroma. I u građanskom pokretu URA vjeruju da bi sve probleme aerodroma riješilo dovođenje profesionalnog menadžmenta, a da kredite za investicije kompanija može sama da vraća. I u SDP-u su čvrsti u stavu da strateške monopolske kompanije ne treba prodavati, jer je cilj privatnih vlasnika uvijek maksimalizacija profita, zbog čega građani mogu dobiti samo skuplju uslugu. Vlada je, ovako zaključuju u opoziciji, priznala da nema upravljački kapacitet i menadžersku sposobnost da uvede red u aerodrome. Zaista je zabrinjavajuće da vlada ne vjeruje u profitabilnost ove kompanije, a vjeruje Evropska banka za obnovu i razvoj, koja je bila spremna da ponudi 50 miliona eura. Država, ukoliko to želi, može da investira kroz više varijanti, dakle i kroz kreditnu varijantu, i kroz neke druge modele javno-privatnog partnerstva, dovođenje i manjinskog partnera koji ne bi imao većinsko vlasništvo u aerodromima. Protiv bilo kog oblika privatizacije aerodroma u prvi mah su se pobunile i socijaldemokrate, koje u ovom trenutku upravljaju tim preduzećem i koje su prošle godine statusom aerodroma uslovljavale opstanak vlade. Ubrzo su međutim spustili loptu, očekujući da će se o koncesiji voditi rasprava u Skupštini. Damjanović ipak vjeruje da će vlada taj rizik pokušati da izbjegne. Evidentno je da se predlaže model kako predlog ugovora ne bi stigao u parlament, odnosno kako se ne bi ispunili oni uslovi iz zakona, a da parlament raspravlja o tome. Vjerojatno će se pokušati zbog unutar političkih sukoba u koaliciji na vlasti stvar završiti na samoj vladi. Javna rasprava o koncesionom aktu za aerodrome traje do 10. septembra, a u opoziciji se nadaju da će vlada odustati od ovakvog modela zakupa koji će, kako kažu, dovesti do smanjenja nivoa transparentnosti u poslovanju aerodroma. Direktor aerodroma Danil Orlandić, kojem po potpisivanju zakupa prijeti otkaz, vladin predlog za našu televiziju nije želio da komentariše.